Predstojeća poseta šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova Beogradu biće prilika da se razmotre teme od zajedničkog interesa. Zaključeno je u razgovoru srpskog premijera Aleksandra Vučića i ambasadora Ruske federacije u Srbiji Aleksandra Čepurina. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, premijer Vučić i Čepurin su razgovarali o svim važnim pitanjima u srpsko-ruskim odnosima. Premijer Vučić i ambasador Čepurin su konstatovali da se prijateljski odnosi dveju zemalja odražavaju i kroz unapređenje privredne i naučne saradnje, a na temelju potrebe ekonomskog napretka Srbije i Rusije. Takođe je dogovoren i razgovor predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića i ministra odbrane Zorana Đorđevića sa ruskim ministrom odbrane Sergejem Šojguom u narednom periodu u Moskvi.